Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Događaj Mirađa je inspiracija za sve muslimane. I tako će biti sve dok je ovog svijeta. Događaj Mirađa, poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam je ušao u svijet gajba. U svijet u koji vjerujemo, ali ga ne vidimo, niti smo ga vidjeli. Vratio se i postao dokaz protiv onih koji su govorili, koji govori i koji će govoriti, ma ko se od tamo vratio. Možda to i nije istina. Evo, poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem se vratio i njegov primjer je krunski dokaz za one koji vjeruju. Nama, dragi cijenjeni džematlije, ne fali informacija. Nama fali promišljanja i čvrstog uvjerenja. Pogledajmo iz primjera Musa alejhi selam i Ebu Bekra radijallahu anhu kako čvrsto ubjeđenje funkcioniše. Kada se uzvišeni Allah dželešanuhu obratio Musa alejhi selam i kazao mu da ga je odabrao za svoga poslanika, pokazao mu je određene nadnaravne stvari koje će kasnije postati muđize Musa alaihi selam. Jedna od tih stvari je da je štab koji je Musa alaihi selam koristio za svoje svakodnevne potrebe pretvorio u zmiju. Kur'an ovako donosi tu sliku. Bismillah. A šta ti je to u desnoj ruci, o Musa? Ovo je moj štab, reče on, kojim se poštapam i koji koristim da ovcama svojim lišće skinem, a i za druge potrebe ga koristim. Baci ga, o Musa, reče on. I on ga baci, kad on zmija koja mili. Uzmi je i ne boj se, reče on. Mi ćemo je vratiti onako kakva je prije bila. Nakon što je uzvišeni Allah dželešanuhu naredio Musa'u alaihi selam da uzme taj štab koji je on pretvorio u zmiju, Musa alaihi selam je instinktivno, ljudski reagovao. Počeo je da bježi od nje, jer u predajama se navodi da je to bila velika i brza zmija. Ali Allah dželešanuhu mu naređuje uzmi je i ne boj se. I Musa alaihi selam se vraća i kreće svojom rukom prema njoj. Međutim, prije toga je svoju ruku omotao ogrtačem. A melek koji je bio tu kaže mu, o Musa, ako Allah digne svoju zaštitu, pa hoće li te ogrtač zaštititi? I Musa alejhi selam kreće svojom rukom prema njoj i kada je uzima, ona se vraća u štab kakav je prije bio. Dakle, Musa alejhi selam, iako je instinktivno, ljudski reagovao, iako se uplašio, prihvatio je naredbu uzvišenog Allaha dželešanuhu i u konačnici to njegovo pokoravanje Allahovoj volji se pokazalo korisnim i dobrim za njega. Drugi primjer je primjer Ebu Bekra radijallahu anhu, bliskog prijatelja poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Kada se poslanik alejhi selam vratio sa Mirađa i kada je stanovnicima Mekke ispričao događaj koji mu se desio, nemuslimani mu nisu povjerovali. Čak počeli su da ga ismijavaju. Vidjeli su to kao priliku da ga diskredituju među njegovim sljedbenicima, među muslimanima. Jedna od najvažnijih figura koju je trebalo pridobiti na svoju stranu je bio Ebu Bekr radijallahu anhu. Otišli su kod njega i kazali mu, o Ebu Bekre, jesi li čuo šta tvoj prijatelj govori? On ih je upitao šta govori. Pa su mu prepričali šta poslanik alejhi selam govori o Isri i Mirađu. A onda je Ebu Bekr radijallahu anhu izrekao čuvenu rečenicu. Ako je to rekao Muhammed, onda je istinu rekao.
budući da su se začudili, je li moguće da mu Ebu Bekr vjeruje bez da ga je pitao, bez da ga je vidio, Ebu Bekr im odgovara: mi mu vjerujemo da mu objava s nebesa dolazi, pa kako da mu ne povjerujemo u ovo što govori? Dragi i cijenjeni džematlije, budimo principijelni u svojim životima, budimo čvrsti karakteri. Budimo čvrsti karakteri i toliko snažni da ćemo cijelim svojim bićem stajati iza onoga u što vjerujemo. Samo na taj način možemo u svojim životima istinski živjeti ono u što vjerujemo. Uzvišeni Allah dželešanuhu zaslužuje da bude na prvom mjestu u našim životima, a njegove naredbe i zabrane da imaju primat u odnosu na sve ostalo. Uzvišeni gospodaru, pomozi nas da budemo dobri i čvrsti karakteri koji će znati vrijednost svoje vjere.